Da, mi smo danas domaćini, danas i sutra domaćini UEFA-inog seminara, CFM seminara, čiji je cilj sticanje novih znanja i iskustava u upravljanju u fudbalu. Dakle, fudbalski menadžment je u pitanju. Mi smo ovdje okupili predstavnike, naravno, naše asocijacije Državnog saveza, ali isto tako i entitetskih regionalnih saveza, kao i predstavnike klubova Premier lige. Pokušat ćemo u toku ova dva dana, naravno, sa UEFA-inim ekspertima i profesorima da prenesemo nova znanja i iskustva našim kolegama i svih nivoa, dakle, organizovanja u nogometu, fudbalu u Bosni i Hercegovini. Radi se o nizu, o seriji jednoj seminara, dakle, ovo je samo prvi. Želja nam je da entuzijazam, motivaciju i rekao bih sve one osobine koje imaju naši sportski radnici, fudbalski radnici koji radi u fudbalu Bosni i Hercegovini, da dopunimo sa novim znanjima, novim iskustvima, novim vještinama prema standardima i prema svim propisima UEFA. Vjerujemo da ćemo sa ovog seminara svi zajedno izaći mnogo bogatiji znanjem i da ćemo ta znanja, svi oni koji budu učesnici ovog seminara, uspješno prenijeti u tamo svojim sredinama u kojim žive i rade.